Poštovani gledaoci, dobar dan. Pratite vesti iz Bele Palanke za ponedeljak 3. avgust. Republički krizni štab je apelovao na stanovništvo da poštuje sve mere kao što su higijena, distance i maske kako bi se smanjio broj pacijenata u bolnicama, čime bi zdravstvene ustanove bilo oslobođene za pacijente koji nisu zaraženi koronavirusom. Ima mesta za optimizam, ali ne za opuštanje, upozoravaju lekari komentarišući epidemiološku situaciju u zemlji. Što se tiče epidemiološke situacije u Beloj Palanci, ona je nešto povoljnija, ali još uvek nema mesta za opuštanje, poručuju iz Belopalanačkog doma zdravlja. Od ukupnog broja testiranih u Pirotskom okrugu, od početka epidemije do danas je laboratorijski potvrđeno 339 osoba, u Pirotu 226, Babušnici 32, Beloj Palanci 77, Dimitrovgradu 4. U drugom piku epidemije, odnosno u junsko-julskom epidemijskom talasu, u Beloj Palanci registrovan su 57 laboratorijski potvrđenih lica. Ove podatke izneo je direktor doma zdravlja u Beloj Palanci, dr. Vencislav Rangelov. Na teritoriji samo naše opštine, znači, broj laboratorijski potvrđenih pacijenata od početka epidemije je 77. Pri ovome treba sigurno reći da je broj obolelih veći od ovog broja, s obzirom da imamo određeni broj asimptomatskih bolesnika, kao i bolesnika sa blažom kliničkom slikom, koji se ne testiraju PCR testom, što je po instrukciji Vlade Republike Srbije. A što se tiče julskog i junskog pika epidemijskog talasa, zaključno sa 31.7., ukupan broj laboratorijskih potvrđenih novoobolelih je 57 na teritoriji naše opštine. Nažalost, imamo jednu preminulu osobu u ovom periodu. A što se tiče same zadnje nedelje jula meseca, imamo ukupno uzorkovano 25 pacijenta, od toga je 8 pozitivno i 17 negativno. Pri čemu je kod 9 lica rađeno retestiranje. Tokom prošle nedelje je u COVID bolnici Niškog kliničkog centra lečeno 3 naša pacijenta, a na grudnom odelenju opšte bolnice u Pirotu 2. Kao neki zaključak mogao bih da kažem da je nepovoljna epidemiološka situacija u junu i julu prouzrokovala i donošenje odluke opštinskog kriznog štaba za vanredne situacije, o uvođenju vanredne i preduzimanju vanrednih mera na teritoriji naše opštine. Odluka bih rekao da daje rezultate, tako da u COVID ambulanti doma zdravlja broj osoba na pregledu se polako smanjuje, bilo ih je 27 tokom prošle nedelje, pri čemu je od ukupnog broja pregledanih 30 prvih pregleda i 70 su kontrolnih pregleda. Dakle, moj opšti utisak je da virulencija virusa polako jenjava, da protiv epidemijske mere preduzete, odnosno izrečeno strane opštinskog štaba, kao i kontrola sprovođenja ovih mera daje određene rezultate. Direktor Doma zdravlja, dr. Rangelov, je ponovo apelovao na stanovništvo da poštuju sve mere kao što su higijena, distanci i nošenje maske kako bi se smanjio broj pacijenata u Domu zdravlja. Pa ja apelujem na naše gledalce, slušalce da i dalje se pridržavaju predloženih protivepidemijskih mera, pre svega sigurno nošenju zaštitnih maski, zatim redovnom pranju ruku, držanje socijalne distance i okupljanju u manjem broju na otvorenom i zatvorenom prostoru. Radno vreme COVID ambulante i dalje je nepromenjeno od 9 do 17 sati. Što se tiče rada ostalih službi, pojedine službe rade u jednoj smeni zbog korišćenja godišnjih odmora, te Rangelov apelovao na zdravstvene osiguranike da imaju razumevanja. Podsjetimo, na teritoriji opštine Bela Palanka u četvrtak 30. jula uvedena je vanredna situacija koja podrazumeva ograničenje rada ugostiteljskih objekata i svih maloprodajnih objekata do 23 sata u javnim parkovima i igralištima, kao i tokom vežbanja na otvorenom prostoru, dozvoljeno je okupljanje do 5 lica uz odgovarajuće mere lične zaštite. Za vreme boravka na javnim mestima između okupljenih mora postojati distanca od najmanje 1,5 metra, odnosno na svaka 4 kvadratna metra može biti prisutno samo jedno lice.
Svakodnevno se vrši dezinfekcija javnih površina i ulica, opštinske uprave, opštine Bela Palanka, javnih ustanova i preduzeća. Obavezno je nošenje zaštitne maske na svim javnim mestima u zatvorenom prostoru, što znači da su roditelji maloletne dece, kao i dece sa posebnim potrebama i njihovi staratelji, dužni da obezbede da njihova deca nose zaštitnu masku. I dalje na snazi zabrana organizovanja proslava bilo koje vrste. Predsednik opštine Bela Palanka raspisao konkurs za dodelu studentskih stipendija studentima sa prebivalištem na teritoriji opštine Bela Palanka koji upišu studije na Univerzitetu Union Nikola Tesla Beograd, Fakultet za menadžment u Sremskim Karlovcima za školsku 2020-2021. Godinu. Pravo na dodelu stipendija imaju studenti koji upišu prvu godinu osnovnih akademskih studija Fakulteta za menadžment u Sremskim Karlovcima. Stipendija važi za sve godine studiranja koje traju 4 godine pod uslovom da student ima mesto prebivališta na teritoriji opštine Bela Palanka, da u kontinuitetu upisuje narednu godinu studija i da ima prosek ocena najmanje 8,0. Pravo na stipendiju imaju kandidati koji su srednju školu završili 2019. ili 2020. godine, a njihov opšti uspeh postignut u prethodnim godinama školovanja mora biti minimum 3,00, dok primanja po članu domaćinstva u porodici iz koje potiče kandidat ne smeju biti više od 25.000 dinara. Uz popunjeni obrazac prijave student podnosi očitanu fotokopiju lične karte, dokument kojim dokazuje opšti uspeh, overenu izjavu dva svedoka o broju članova domaćinstva, kao i uverenje o ukupnom prihodu domaćinstva za prethodna 3 meseca, odnosno za primanja u aprilu, maju i junu mesecu 2020. godine. Nakon donešene odluke o dodeli stipendije, predsednik opštine potpisuje ugovor o stipendiranju sa studentom, odnosno roditeljem, starateljem ili hraniteljem, kojim će se bliže urediti način korišćenja stipendije. Rok za prijavu na konkurs je do 15. novembra ove godine, a prijave moguće dostaviti neposredno preko pisarnice opštine ili poštom na adresu opštine Bela Palanka, Karađorđeva 28. Detalje i uslove konkursa zainteresovani mogu pronaći na sajtu opštine Bela Palanka www.belapalanka.org.rs. Preduzetnici, mikro, male i srednje preduzeća koji su dobila minimalnu zaradu u julu, odnosno koje su iskoristila pomoć države u prvom paketu ekonomskih mera, neće morati da se prijavljuju za novi paket podrške. Oko 235.000 preduzeća, odnosno 1.050.000 radnika za nove minimalce biće prijavljeni automatski. Oni će po automatizmu dobiti i 60% minimalne zarade u avgustu i septembru, a ukoliko ne želi neko taj novac, može da ga vrati u Trezor Republike Srbije, objasnili su iz Ministarstva finansija. To praktično znači da će svi oni radnici koji su tokom prethodnih meseci primili po 90.000 dinara dobiti još po 36.000 dinara, a sve ukoliko se njihovi poslodavci ne odluče da novac ipak ostave državi. Uslov za dobijanje državne pomoći je da nema otpuštanja više od 10% radnika 3 meseca nakon dobijanja 60% poslednje minimalne zarade. Prema rasporedu isplata penzija objavljenom na sajtu Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje, sutra počinje isplata penzija za jul 2020. godine za penzionere samostalnih delatnosti. Isplata julskih penzija za poljoprivredne i vojne penzionere počinje u sredu 5. avgusta istovremenom isplatom putem tekućih računa na šalterima pošte i dostavom na kućne adrese. Isplata penzija za jul za bivše zaposlene počeće 10. avgusta preko šaltera pošta i dostavom na kućne adrese, a dan kasnije i putem tekućih računa. Za kraj ovih vesti vremenska prognoza, sutra nas očekuje pretežno sunčano i toplo vreme. Posle podne i uveče uz promenjivu oblačnost ponegde kratkotrajna kiša i pljuskovi sa grmljavinom. Krajem dana i tokom noći očekuje nas jače oblačenje i osveženje sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab i umeren, jugoistočni, minimalna temperatura 18, a maksimalna dnevna 33 stepena. Poštovani gledoci, bile su ovo vesti iz Bele Palanke. Hvala na pažnji i poverenju.